Asteroid prečnika 1,6 km proleteće blizu Zemlje danas 29. aprila, ali NASA napominje da on ne predstavlja pretnju po našu planetu. Asteroid 1998 OR2 ne predstavlja pretnju po našu planetu, ali možemo mnogo da naučimo proučavajući ga, navela je NASA na svom Facebook profilu. Britanski Independent objašnjava da će naučnici posmatrati prolazak asteroida kako bi bolje razumeli njegovu orbitu, pošto se očekuje da će za oko 60 godina jedan asteroid proći mnogo bliže Zemlje, prenosi Tanjug. Asteroid 1998 OR2 i dalje će biti relativno udaljen od naše planete, odnosno proći će na blizini od 6,2 miliona kilometara, što je za oko 16 puta više od udaljenosti Zemlje od Meseca. To je ipak relativno blizu za tako veliki objekat, što omogućava naučnicima da ga posmatraju kako bi bolje razumeli njegovu orbitu i generalno asteroide.